Ništa, reći što se reka i branije. Širmanija podržava ovakve projekte, tako? Pa evo, prije svega da pozdravimo sve iz Lijepe Maslenice od strane Upravnog odjela za gospodarstvo i župana Splitsko-dalmatinske županije gospodina Blaženka Bobana, koji radi drugih obaveza nije bio u mogućnosti danas prisustvovati ovome vrijednome skupu naših maslinara i uljara s otoka Šolte, koji se svakako trude unaprijediti i dignuti ovu poljoprivrednu proizvodnju, jednu vrlo vrijednu gospodarsku granu, na jedan viši nivo. Splitsko-dalmatinska županija kroz svoje programe će na svaki način i dalje podupirati i ona, dakle, u ovom svom segmentu kroz sve natječaje sufinancira i prati naše poljoprivredne proizvođače, ali s druge strane jedinice lokalne uprave i samouprave u podizanju svojih vlastitih kapaciteta, kako s jedne strane višegodišnjih trajnih nasada, tako i drugih oblika poljoprivredne proizvodnje. Ono što bi posebno istaknuli u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ono što stavljamo naglasak, s obzirom na veći utjecaj prilagodbe klimi i klimatskim promjenama, je veliki problem suše, što je jedan od velikih ozbiljnih problema u suvremenom maslinarstvu. Prateći te trendove, maslinari i uljari zaslužuju i taj segment i Splitsko-dalmatinska županija će kroz svoje programe što su financiranje i izgradnje jednostavnih akumulacija, s druge strane i ozbiljnijih sustava navodnjavanja, nastaviti unapređivati i podupirati poljoprivredne proizvođače u svim različitim oblicima. Od ekološke proizvodne, od rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, od navodnjavanja, podizanje novih višegodišnjih trajnih nasada u smislu sufinanciranja nabavke sadnog materijala. I ono što nam je posebno važno, to je marketinška priprema. Dakle, danas ćete i vidjeti jedan veliki dio poljoprivrednih proizvoda, kako i na koji način su izgradili svoj vizualni identitet, da on osim kvalitetom koji je neupitan odgovara, isto tako i vizualno i oblikom boca, isto tako i samom etiketom. Dobre, uvijek se uspoređuje Splitsko-dalmatinska županija sa Istarskom kad je u pitanju maslinarstvo i turizam. Jel vi pratite isto što se tamo događa? Pa ne pratimo samo tamo što se događa, pratimo praktički cijelo tržište maslina, maslinovog ulja na području Mediterana kao najvećeg proizvođača maslinovog ulja u svijetu. Ono što je posebno za istaći, dakle, pohvalio bih isto tako i istarske maslinare i uljare, s obzirom da su i ove godine na međunarodnu nagradu Italiji dobili kao najbolja maslinarska regija. Ono što je bitno različito od njih je taj naš autohtoni sortiment. Upravo ovdje na Šolti govorimo o zlatnoj šoltanki, o toj levantinki s jedne strane, s druge strane i naša druga sorta kao oblica i cijeli sijaset drugih maslina koje imamo u varijetetu vrsta na području naše županije je nešto što nam garantira praktički izvornost tih poljoprivrednih proizvoda, tih maslina, tih maslinovih ulja i samo ih treba naći na ovakav način kako to radi udruga maslinara sa otoka Šolte, prezentirati na međunarodnim sajmovima i boriti se za svoje mjesto na suncu. To treba što bi? Samo ima prezime funkcije. Voditelj odsjeka za poljoprivredu Martin Bučić.